Zimski raspust za osnovce i srednjoškolce u Gradišci zvanično je završen i danas 22. januara nastavljena je školska 2017-2018. godina. Drugo polugodište je počelo bez problema, skoro svi učenici pojavili su se u svojim učionicama spremni za nove lekcije. Drago mi je što je počela škola i malo mi je žao jer trebao sam još možda odmora malo. Kako je bilo na odmor? Kako si proveo odmor? Pa, bilo je dobro. Uglavnom, slavilo se, ili tako? Da. Evo, da nam kažeš šta planiraš za ovo drugo polugodište, kakav si učenik bio u prvom, kakvi su planovi za ovo drugo, nastavljaš isto? Bio sam odličan i planiram da budem pisan odličan. Kako je tebi bilo na raspustu, je li se odmaralo ili učilo? Pa, nisam ništa posebno učila, bilo je super, lijepo sam se pravila za novu godinu i to je to. Evo, da nam kažeš kakav si ti učenik, kakav si uspjeh ostvarila u prvom polugodištu, da nastavljaš isto, kakvi su inače planovi uopšte za ovo drugo polugodište? Pa bila sam odličan učenik i mislim da će tako ostati i sada. Jel ti žao što je završen raspust i kako ti je danas prvi dan škole? Pa žao mi je i nikako što je prvi dan škole, nisam uopšte sretan. Jer se ne možeš navići na nastavu? Pa ne mogu nikako. Kako ti je bilo na raspustu? Pa bilo je dobro, super. Odmorio sam se putovo, išao sam u Beograd, novu godinu. Kod tetke. Super, je bilo na raspustu, ali još malo da smo se odmorili, valjalo. Je bilo ti drago što si došla danas u školu, vidjela drugara? Pa jest, da se družimo, malo pričamo. I... Kako ti je bilo, šta si sve radila na raspustu? Pa išla sam u Srbiju i na planinu, skijala. Evo, jesi sad spremna za učenje, kako planiraš? Da? Poprilično. U tehničkoj školi Gradiška kažu da se nastava odvija po predviđenom planu i programu i da će ogreva za ovu sezonu biti dovoljno. U drugom polugodištu imamo namjeru staviti u pun kapacitet, znači ovaj nove kabinete koje smo napravili za tehničara CNC tehnologije, tehničara mehatronike. Opremu koju smo dobili već stavljamo u funkciju, pogotovo kad je u pitanju trenažer za hidrauliku i pneumatiku koji koristi većim dijelom tehničara mehatronike. Tako da nadam se da ćemo do početka iduće školske godine svakako kroz projekat koji se realizuje sa opštinom Gradiška trebamo dobiti još 5 CNC trenažera, tako da imamo dovoljno CNC trenažera, mislim na najviše u Republici Srpskoj, tako da ćemo na kvalitetan način biti u mogućnosti da izvodimo nastavu za to novo zanimanje. I u osnovnoj školi Vasa Čubrilović sve je spremno kao i prethodnih godina i nastava je u 5 odjeljenja posebne nastave i 34 odjeljenja redovne nastave sa radom počela na vrijeme. Što se tiče prevoza učenika, također prevoznik na vrijeme sve pripremio. U dogovoru u petak smo imali razgovor, sve je spremno, jutros je sve funkcionisalo, nadam se tokom današnjeg dana da će isto tako biti. Što se tiče zagrijavanja prostora, ogrev je obezbeđen, prostorije su zagrijane, učenici su tu u školi. Za naredni period u toku ove sedmice nemamo ništa posebno. Već je to sve spremljeno, to jeste 27.1. je Sveti Sava, slava škole, unutar škole se organizuje akademija sa početkom u 12 časova, nakon akademije bit će upriličen slavski ručak gdje će biti svi radnici škole, nadam se, i dio penzionera. Za naredni period posle toga dolaze nam školska takmičenja, posle školskih takmičenja počinju i opštinska takmičenja. Mi smo domaćini u takmičenju odbojki košarke koji je prvi put na opštini Gradiška organizovana kroz ligu i to su sportovi odbojka i košarka. Po školskom kalendaru za osnovce učenike od 1. do 8. razreda školska godina trajeće do 14. juna, a za učenike 9. razreda do 1. juna. Za maturante, učenike završnih razreda srednjih škola nastava se završava 17. maja, a za ostale srednjoškolce 17. juna.